Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. U prvom ovosedmičnom izdanju Reportera TVM objavljujemo. Magajska biblioteka u povodu Svjetskog dana knjige i autorskih prava danas organizovala mini sajam knjige. 22. aprila na Dan planete Zemlje Mješovita srednja škola Maglaj obilježava Dan škole. Iz općine Maglaj objavili listu zahtjeva za pomoć u rješavanju stambenog pitanja pripadnika boračke populacije. Proteklog vikenda odigrani ligaški susreti sportskih klubova sa područja općine Maglaj, nogometni klub Natron i rukometaši Maglaja poraženi, BFK Zimbau ostvario pobjedu. Javna ustanova Biblioteka Maglaj u povodu 23. aprila Svjetskog dana knjige i autorskih prava danas je ispred svojih prostorija i u čitaonici biblioteke odlučila posebno obilježiti ovaj datum. Mini sajam Maglajske biblioteke i izložbenu postavku možete pogledati tokom cijele sedmice. Književnost svijeta izložbena je postavka najznačajnijih dijela na više od 10 stranih jezika iz Fonda odjeljenja literature na stranim jezicima. Pored izložbene postavke na ulazu u biblioteku postavljen je i mini sajam knjige po izuzetno povoljnim i pristupačnim cijenama. Svjetski dan knjige i autorskih prava obilježava se svake godine tradicionalno 23. aprila, jer su tog dana 1616. godine umrli Miguel de Cervantes i William Shakespeare. U našoj biblioteci, kao što sam i rekla, svake godine tradicionalno se obilježava Svjetski dan knjige. Povodom toga imamo izložbenu postavku u čitaonici biblioteke. Svjetska književnost, znači to je literatura koju smo našim posjetiocima želimo pokazati na stranim jezicima, tako da imamo između ostalog engleski, njemački, francuski, španski, a također i nešto manje knjiga na drugim jezicima, ali isto tako interesantni na bugarskom, norveškom, švedskom, ruskom, grčkom, tako da će našim učenicima i osnovcima i srednjoškolcima, nadam se, biti jako interesantno. Osim toga, povodom Svjetskog dana knjige autorskih prava, mi smo napravili i mali mini sajam gdje su cijene jako povoljne i naravno onaj ko uzme dvije knjige dobiva treću na poklon. Ovaj mini sajam će trajati od 22. do 24. aprila, a izložbena postavka Svjetska književnost, ona će trajati od 22. do 27. aprila. Koji je to broj knjiga koji je izložben u čitaonici? Pa to je sad, mi smo naravno uzeli ono što je nama i najinteresantnije da prezentuje, jer ne možemo sve, to je, jer ne možemo cijelo odjeljenje prenijeti. Gledali smo ono što bi se našim čitateljima svidjelo. Znači, iz svakog jezika ima ponešto. Znači, to je i književnost, a naravno i literatura na stranim jezicima. Ovdje na mini sajmu imamo knjige i za starije i za mlađe. Naravno, to je znači i za stariju populaciju i za mlađu, u stvari za svakog ponešto. I rekla sam kao i ranije da su cijene povoljne i da ima jako lijepih naslova. Mladi iz 10 BH gradova okupili su se u Tuzli na konferenciji Čist zrak za sve.
Zagađen zrak ima veoma štetno djelovanje na zdravlje stanovništva, a rješavanje ovog problema je veoma kompleksno i zahtjeva međusektorsku saradnju i značajna financijska sredstva. Međutim, ono mora biti prioritet zbog dobrobiti djece, mladih i cjelokupnog društva, poruka je sa konferencije koju su održali mladi iz 10 gradova Bosne i Hercegovine. Cilj konferencije je da pruži mogućnost mladima da iskažu svoje stavove i da stvori prostor za konstruktivnu diskusiju sa relevantnim akterima. U Centru za ekologiju i energiju smatraju da je ključno angažovati mlade ljude, omogućiti im da se angažuju u svojim lokalnim zajednicama, izraze svoje mišljenje, zahtijevaju akciju i rade na svim relevantnim akterima u zagovaranju čistog zraka. Ciljevi naše kampanje su podizanje svijesti među mladima o važnosti očuvanja čistog zraka, poticanje na aktivno sudjelovanje u inicijativama i na promjenu štetnih navika kako bi se poboljšala kvaliteta zraka za sadašnje i buduće generacije, kao i poticanje lokalnih vlasti i institucija na konkretno djelovanje kako bi se riješili problema zagađenja zraka, rekli su mladi učesnici projekta. Na konferenciji su mladi predstavili svoje aktivnosti i rezultate koje su ostvarili kroz učešće na projektu Mladi za čist zrak, a sa predstavnicima vlasti i nevladinog sektora razgovaralo se o mogućim mjerama za smanjenje zagađenja zraka i realizaciji istih. Radili smo sa mladima iz 10 gradova Bosne i Hercegovine na jačanju njihovih kapaciteta i realizaciji zagovaračkih kampanja. Pored podizanja svijesti javnosti o problemu zagađenja zraka, neki od značajnih rezultata su i da je pokrenuta i prihvaćena inicijativa za izradu kantonalnog akcionog plana za zaštitu zraka u Tuzlanskom kantonu, pokrenuta i prihvaćena inicijativa u Kaknju za redizajniranje lokalnog displeja koji prikazuje podatke o kvalitetu zraka, podstaknuta izvršna vlast Ugljevika da krene u izradu novog LEAP dokumenta, pokrenuta inicijativa za nabavku fiksnog uređaja za mjerenje kvaliteta zraka u Brčkom itd. Istakla je Amra Skramončin, koordinatorica projekta iz Centra za ekologiju i energiju. Na konferenciji su učestvovali predstavnici nadležnih institucija sa entitetskog, kantonalnog i lokalnog nivoa, kao i predstavnici UNICEF-a, nevladinih organizacija, školi i mladi iz 10 BH gradova. Raspisan je javni tender za izbor izvođača za registar zagađivača i akcioni plan koji je nastao u saradnji sa učesnicima projekta Mladi za čist zrak. Ova dva planska dokumenta bi trebala biti operativna do kraja godine u Tuzlanskom kantonu, rekao je Goran Mišić, pomoćnik ministra u Ministarstvu za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona. Konferencija je organizovana u okviru projekta Mladi za čist zrak, kojeg implementira Centar za ekologiju i energiju u saradnji sa UNICEF-om, a čiji je cilj jačanje kapaciteta i informisanje mladih iz 10 gradova u Bosni i Hercegovini, Tuzla, Lukavac, Živinice, Bijeljina, Ugljevik, Sarajevo, Zenica, Maglaj, Kakanj i Brčko o problemu zagađenja zraka i mogućnostima njihovog djelovanja. Iz općine Maglaj obavještavaju aplikante koji su se prijavili na oglas Ministarstva za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona o mogućnosti podnošenja zahtjeva za dodjelu novčanih sredstava na ime pomoći stambenog zbrinjavanja branilaca i članova njihovih porodica u 2024. godini, da je lista urednih zahtjeva istaknuta na oglasnoj ploči općine Maglaj i web stranici općine. Lista je objavljena 19. aprila, a nezadovoljni aplikanti imaju pravo prigovora do 15 dana od dana objavljivanja, a najdalje do 6. maja, kada je i zadnji dan za podnošenje. 22. aprila, na Dan planete Zemlje, Mješovita srednja škola Maglaj obilježava Dan škole. Čestitku su uputili čelni ljudi općine Maglaj. Povodom Dana Mješovite srednje škole Maglaj upućujemo iskrene čestitke rukovodstvu škole, profesorima i učenicima. Ponosimo se brojnim generacijama koje su ostvarile zapažene rezultate u svim oblastima i postale vrijedni članovi našeg društva. Želimo vam mnogo uspjeha u daljem radu i vjerujemo da ćete na tragu dosadašnje prakse našim učenicima nastaviti pružati kvalitetno obrazovanje, a koje je temelj naše sigurne budućnosti. Sretan Dan škole! Predsjedavajuća općinskog vijeća Aida Bašić i općinski načelnik Mirsad Mahmutagić.
Iz biltena MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona izdvajamo. 20. aprila u 16.10 policijski službenici policijske stanice Maglaj su u naseljenom mjestu Liješnica zatekli parkirano putničko motorno vozilo marke VW Golf 5 i tri lica za koje su izvršene provjere kroz elektronsku bazu potraga. Tom prilikom je utvrđeno da je za licem ASE 2000. godište iz Teslića raspisana centralna potraga od strane Osnovnog suda Teslić. Lice je lišeno slobode i zadržano u prostorijama za zadržavanje. U 19.30 lice je predato službenicima sudske policije Doboj. Sačinjena je službena zabilješka. Proteklog vikenda odigrani su ligaški susreti sportskih klubova sa područja naše općine. Donosimo rezultate. BFK Zimba u okviru 22. kola prve lige federacije na domaćem je terenu savladao ekipu Mladosti iz Doboja kod Kaknja rezultatom 4-2. Strijelci za ekipu iz Kosove bili su Stjepanović, Resić, Vladić i Martinović. Zimbau je na 6. mjestu sa 33 osvojena boda. Nogometni klub Natron je u okviru 22. kola druge lige federacije poražen u Usti Kolini od ekipe Kolina rezultatom 2-1. Utakmicu su obilježila dva crvena kartona našim igračima. Strijelac za Natron bio je Alić. Natron je ostao na drugom mjestu sa 44 osvojena boda. Nogometni klub Moševac u okviru istog takmičenja na gradskom stadionu u Maglaju igrao je bez golova sa gostima iz Visokog NK Bosna. Moševac je 12. na tabeli sa 25 bodova. Nogometni klub Novi Šeher je na stadionu pod Lipićem savladao ekipu Proletera iz Makljenovca rezultatom 4-1. Po dva pogotka postigli su Hodžić i Delić. Novi Šeher je na 7. mjestu tabele sa 14 bodova. Rukometni klub Magla je u okviru 23. kola premijer lige Bosne i Hercegovine poražen na domaćem terenu od ekipe Borac MTL iz Banja Luke rezultatom 34-26, poluvrijeme 15-13. Romantičari su i dalje pri zoni ispadanja na 11. mjestu sa 16 bodova. Invalidsko-odbojkaški klub Autoservis Huso svoj meč 14. kola premijer lige Saveza sjedeće odbojke BiH igra sutra 23. aprila. Na domaćem terenu dočekuju ekipu Jedinstvo Boče Brčko. Utakmica se igra od 20 sati. Toliko za večeras u reporteru. Hvala za pažnju. Prava je prilika. Spojite praktičnost i uštedu. Mašina za veš Telefunken 419 km. Karaoke 269 km. Klima Telefunken 735. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba. Sutra će preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima na krajnjem sjeverozapadu Bosne moguća kiša. Poslije podne i tokom noći kiša ili lokalni pljuskovi u većini područja. Vjetar slab u Hercegovini i na jugozapadu Bosne i južni i jugozapadni u ostatku zemlje sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura od 2 do 8 na jugu do 10. Dnevna na sjeverozapadu Bosne od 6 do 10 u ostatku Bosne od 12 do 18 na jugu do 21 stepen. Uz djelimičnu stabilizaciju vremena i nešto povoljnije biometeorološke prilike, većina populacije sa odmicanjem dana bila je boljeg raspoloženja, a tegobe kod osjetljivih osoba su se umanjile. Uslovi za vožnju danas su povoljni, promet vozila pojačan posebno u većim gradskim zonama. Izbiham kapelju na vozače da voze maksimalno oprezno, a molimo i ostale učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Saobraćaj se odvija na svim putnim pravcima bez zastoja, osim na mjestima gdje se izvode sanacioni radovi. Početak je nove radne sedmice, očekuje se pojačana frekvencija vozila.
Radovi se izvode i na magistralnim putevima Jelah-Doboj i Čevljanovići-Nišići. Na graničnim prijelazima promet vozila protiče uz kraća zadržavanja. Tri dana vrijedi, požuri i uštedi. Paradajz kilogram, 3,15. Sjedni nama zlabne, Marku 70. Krem štapići lasta, 2,50. Bingo!